Mislim da je medijska pismenost danas jedna od najvažnijih formi pismenosti, važna gotovo isto toliko koliko i osnovna pismenost, koliko i politička pismenost, ekonomska i tako dalje, i ona ih na neki način sve obuhvata. Mi smo svakodnevno okruženi medijima, kako onim mainstream, tako i društvenim medijima, oni utiču na izbore, utiču na naše odluke, na veze koje stvaramo, na porodične odnose, i zato mislim da je važno razvijati kritičko mišljenje, kritičke stavove i promovisati medijsku pismenost. Mislim da je to jedan od najvažnijih uslova za demokratičniju i bolju budućnost.